Velemajstor Borislav Ivkov, najuspešniji jugoslovenski i srpski šahista i jedini Srbin omladinski prvak sveta. Rođen je 1933. u Beogradu. Bio je pobednik prvog svetskog šampionata za juniore u Birmingenu 1951. godine za igrače mlađe od 20 godina. U bogatoj riznici pobjeda ima 10 timskih olimpijskih odličija, 6 srebrnih i 4 bronzane medalje, 5 medalja sa evropskih i svetskih prvenstava. Prvak Jugoslavije bio je 3 puta, pobedio na brojnim velikim međunarodnim turnirima. Prvu zlatnu medalju za Srbiju doneo je iz Davosa sa Evropskog prvenstva za seniore 2006. godine. Sa Svetozarom Gligorićem nagrađen je šahovskim Oskarom za uspeh u karijeri duže od 60 godina. Borislav Ivkov i danas sa uspehom igra na prvenstvima seniora. Imao je pozitivan bilans protiv 5 svetskih prvaka: Vasilija Smislova, Mihajla Talja, Tigrana Petrosjana, Roberta Fišera i Anatolija Karpova. Od vrhunskih šahista samo su Mihajl Borvinik i Paul Keres bili bolji. Ima doprinos u teoriji šahovskog otvaranja. Poznata je varijanta sicilijanske odbrane Borislava Ivkova.